Lidl, kvaliteta je kod nas najjeftinija. Lidl, kvaliteta je kod nas najjeftinija. Lidl, kvaliteta je kod nas najjeftinija. Samo u Lidlu. Lidl, više za vas. Lidl, kvaliteta je kod nas najjeftinija. Lidl vam želi dobar tek. Lidl, više za vas. Lidlova tržnica, uvijek svjer. Lidl, više za vas. Lidl, više za vas. Lidl, više za vas. Vode. Lidl, više za vas. 5 kuna. Lidl, više za vas. 9 po kilogramu. Lidl, više za vas. Lidl, više za vas. Lidl, više za vas.